U svim filijalama Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje u Srbiji počela je prijava za penzionerske kartice novije generacije koje će omogućiti niz dodatnih pogodnosti najstarijim građanima. To podrazumeva popuste u prodavnicama, restoranima, banjama, salonima, povoljnije zdravstvene usluge, besplatan ulazak u muzeje, pozorišta. Sa postojećim starim karticama penzioneri imaju određene pogodnosti, a sigurno da će im dodatne mnogo značiti. Znači sigurno puno. Ako imam popust svuda i na svakom mjestu, pa znači puno. A sa ovom starom karticom koje popuste imate? Pa imam 10% kad primim penziju. Da ima više popusta bi značilo dosta. Pa šta je sva dinara? Ništa, jel? Biće za pozorište, za bazene, za neke markete, za neke prodavnice. Pa to ćemo da vidimo 1. oktobra. A mislim da će nam biti bolje, valjda. Nadam se. Na teritoriji Staropazovačke opštine ima oko 12.000 penzionera i svi oni će moći da se prijave vrlo jednostavno za kartice. Potrebno je samo da odu do najbliže filijale Fonda PIO, a zaposleni će im pomoći oko popunjavanja zahteva. Imaće još više pogodnosti i imaće pogodnosti na celoj teritoriji Republike Srbije. Ne samo u pojedinim opštinama, znači uključuju se i lokalne samouprave, uključuju se i pojedina preduzeća koja će davati te popuste penzionerima, tako da smatram da će penzioneri imati mnoge benefite od ove nove kartice. Ljudima sa malim primanjima svaki dinar mnogo znači, tako da pretpostavljam da će i ovo imati dosta efekta za njihove budžete. Na svakih utrošenih 500 dinara korisniku će biti dodeljen jedan bod. Po osnovu bodova prikupljenih tokom meseca, korisnici kartice će moći da ostvare dodatne pogodnosti. One će biti aktivirane od oktobra, a ministar finansija Siniša Mali je pozvao sve društveno odgovorne kompanije da učestvuju u ovoj akciji.